Jedna definitivno zanimljiva tema, odnosno problem koji ponekada napada, da tako kažem, druge ljude, jeste ta neka socijalna anksioznost. I hajde da vidimo kako zapravo prevazići i pobjediti socijalnu anksioznost, odnosno, kako bi to preveli na srpski, društvenu nervozu. Mada je opšte prihvatljen taj pojam, socijalna anksioznost, hajde, neka bude tako. Ele, šta je to? To je ono kada se nađemo u društvu i u najmanju ruku osjećamo se neprijatno. Mada kod nekih ljudi to ne samo da je osjećanje neprijatno, nego je to vrhunski strašno osjećanje, gdje se zaista nikako ne, ne vole naći u toj situaciji, gdje se osjećaju prosto pritisnuto sa svih strana, gdje počinje srce da im lupa, znaju im se dlanovi, mozak im se pomuti i tako dalje. Dakle, opšte neko stanje nelagodnosti kada se nađete u društvu, u okolini sa drugim ljudima. I u tom momentu vjerovatno većina ljudi razmišlja o sebi, ono, au, kakav ću da ispadnem, šta će da bude i tako dalje, jer imamo te negativne projekcije i sve ostalo. No, hajde da vidimo nekoliko načina kako zapravo da prevazit i pobjedimo tu neku socijalnu anksioznost. Prva stvar je, uh, upravo ovo da se nadovežemo, to je da ne mislite o sebi, odnosno nemojte, uh, pazite ovako, uh, nemojte pokušavati da ne mislite o sebi sad ovo čudno zvuči, moram da objasnim. To je isto kao kada vam neko kaže, hm, nemoj da razmišljaš o ružičastom slonu. Pa kako da ne razmišljaš o ružičastom slonu? Znači, tog momenta kad sam vam rekao nemojte da razmišljate o ružičastom slonu, svi ste istog momenta pomislili naravno na šta? Na ružičastog slona. Tako da je nemoguće sebi reći prije ulaska u, u neku prostoriju gdje je neka žurka ili tako nešto, ili neki sastanak poslovni ili nešto tako, koktel, I vi sebi kažete, e sad kad uđem tamo, sad neću da razmišljam o sebi, o tome kako ja izgledam, kako se doimam drugima, da li će me prihvatiti i tako dalje. Pa nemoguće, zato što ćete timetirati sebe da razmišljate o tome. Dakle, a, kako ćete privaziti to da ne razmišljate o sebi, to je odmah druga stavka, a to je da gledate druge ljude. Dakle, prosto kada uđete u tu prostoriju, gdje je Gomila ili gdje je Petra ili koliko god, ne, nevažno je, prisili, prisilite sebe da posmatrate druge. Znate kako se ljudi obično koji imaju problem taj sa socijalnom ansioznošću, mm. znači, kako se oni obično ponašaju, a, pokušaju da se umanje. To je ono kao, kao kada se nađete pred nekim autoritetom velikim i onda sad ste vi manji od makova zrna i sad se vi povlačite, spuštate ramena, ne bili sebe umanjili jer vi time kao niste, ne predstavljate opasnost drugima i onda drugi vas neće dirati. To je jedna urođena prosto reakcija. E pa, manite se toga, podignite glavu, ispravite ramena i gledajte druge ljude. Prosto gledajte kako se oni ponašaju, šta pričaju i tako dalje. Prije nego što ste uopšte stigli da razgovarate sa bilo kim, dakle, prije nego što ste uopšte rukovali sa bilo kim, posmatrajte druge ljude. Ili u toku, čitavog tog druženja, te večeri ili šta god, posmatrajte druge ljude. Jer kada posmatrate druge, onda je vaš fokus, vaša pažnja više nije na vama i nema tog unutrašnjeg dijaloga o tome kako vi izgledate, kako se doimate drugima, nego vi gledate kako oni izgledaju uslovno načano, šta oni rade i tako dalje. I prosto tada razmišljate o drugim ljudima, ne o sebi. Ok, kada već dolazite u moment da naprosto morate da imate interakciju sa drugima. Mislim, na kraju krajeva to je, to je jedan socijalni milje, znači društvena okolina. Vi ste došli, da li je poslovna zabava ili je, ili je prosto ono neka fešta ili je bilo šta u pitanju, vi ste uzmanočeno prisiljeni da komunicirate sa drugim ljudima, da vršite neku interakciju. Kada već to radite, da ne biste imali te počni problem, te socijalne anksioznosti, onda nastojite da se u tim interakcijama, u tim razgovorima ne obraćate grupi nikada. U početku, naravno. Ne obraćajte se grupi jer obraćanje grupi je više hm, vrsta javnog nastupa. A ljudi koji imaju probleme sa socijalnom anksioznostom imaju još daleko veći probleme sa javnim nastupom. Dakle, to im nikako ne ide i, i tu se zaista pogube upotpunost. E sad, da ne biste radili taj javni nastup... Onda gledajte da umjesto obraćanja grupi obraćate se isključivo pojedincu. E sad, to ne znači da ćete u toj prostoriji ganjati samo ljude koji stoje sami. Okej, okay, možda ti ljudi koji stoje sami zapravo imaju isti problem kao i vi, pa ćete jedno drugom i tako pomoći. Ali ne, možda nećete uopšte imati priliku da uhvatite ljude kad su sami, nego su uvijek dvoje, troje grupe i tako dalje. Možete vi da priđete grupi, okej, okay, i možete vi da razgovarate dok ste u grupi, i to je u redu, ali tada nastojite da se ne obraćate svima jer vam to neće u početku ići nego samo jednom pojedincu ostali će slušati, neće slušati, to je njihova stvar obraćate se samo jednom pojedincu i to tako što je veoma važno, gledajte ga u oči dakle, tu jednu osobu uvijek gledajte u oči, nemojte da spuštate pogled jer to spuštanje pogleda će vas ubiti u pojam, u potpunosti gledajte čovjeka u oči, obraćajte se toj osobi i onda je vaš fokus zapravo na toj osobi na onome što ta osoba govori vama i tako dalje i ne razmišljate, prosto više ne razmišljate o sebi i problem polako iščezava. Naravno, govoreći o ovim stvarima, još ću toga navesti, ne znači da će sve kod vas da upali, ali možete sve do ovoga da probate, nešto će da radi bolje, nešto malo lošije, ali sve probajte i sve će vremenom da se jedno na drugo nadoveže i onda ćete zaista taj problem potpuno isključiti. Ok, um, ono što je važno jeste da um, kada generalno razmišljate o vašem problemu, o vašoj ansioznosti i o tome kako vi poimate bivanje u društvu, prosto je potrebno da promijenite na neki način sobstveni pogled na, na tu interakciju sa drugim ljudima. Sobstveno razmišljanje, sobstvene ideje, sobstvene emocije u vezi interakcije sa ljudima. Ili ti ono što često spominjem te takozvane negativne projekcije. Šta su one negativne projekcije? Ono što smo u početku govorili joj kad odem tamo, ljudi će vidjeti da sam nervoza, nervozna, neću znati, neću moći, ispašću ovakav, ispašću onakav i tako bezbroj stvari koje vam se motaju po glavi. Ne izgledam dobro i tako dalje. Dakle, sve te stvari prosto isključite i vaš generalno pogled. Sad negativne projekcije mogu da idu u strašne detalje, ali ajde da samo promijenimo generalni pogled. Šta je generalni pogled na interakciju sa ljudima? Vaš generalni progled je ovaj. Ja imam problem koji se zove socijalna anksioznost. Ja imam problem interakcije u društvenim okvirima, u društvenim okolnostima. I ja ću zavijek imati taj problem. To je vaš generalni pogled. E pa, suprotno toga, sami sebi kažete ja nemam problem sa time, bez obzira što je to u ovom momentu laž, jer zaista i dalje imate problem sa time, ali sami sebi kažete ja nemam problem sa time i kad odem tamo biće sve u redu. I generalno mene niko neće tamo pojesti. Svatate. <laughs> jer to je istina, niko vas neće pojesti. Dakle, prosto taj sobstveni početni stav, početni postulat promijenite i time ćete već postavku, onaj temelj čitave te interakcije, ti društvene okolnosti da promijenite, najvjerovatnije na bolje, pogotovo kada to potkripite sa još nekoliko stvari. Ok, prvenstveno što možete da uradite? To govorim ljudima i, i za ovaj javni nastup, i za prodajne sastanke, i za flertovanje sa djevojkama ili šta god, nebitno je. Jedna stvar, naučite da dišete, odnosno, naučite da dišete. Naučite da kontrolišete disanje. A, kada treba da uđete u neku interakciju, možda pred ulazak u prostoriju čak, ili pred dolazak u neku grupu s kojom ćete razgovarati, pred prilazak nekoj osobi, tako da je. naučite da iskontrolišete svoje disanje tako što ćete, vola naprosto, da dva puta udahnete i izdahnete duboko, da biste smirili sebe, Mnogo puta sam to obišnjavao u videima, ne se da ponavljati. I to će vam pomoći zaista da prosto krenete u tu situaciju. A zatim, hajde hm, ovako, kada već ulazite u te interakcije, jer morate, bože, ljudska vrsta su društvene osobe, ne, nismo na pustom ostrugu, Ajde prvenstveno sebi dozvolite, dopustite na neki način da se opustite i da se zabavite kažete sebi, sad idem tamo da se zabavim. Čak i da je poslovni sastanak u pitanju, pa nema nikoj veze, idem da se zabavim. Pogotovo, kad, čak i ljudi imaju, ono što je interesantno, jedna mala digresija, ljudi, uh, procentualno, češće imaju problem sa uh, društvenim okolnostima zabavne prirode, nego poslovne prirode. Ono, kada idem na sastanak poslovni, po, okej, okay, moram, to mi je poslovni, što ja znam, pa to im lakše pada nego ono kad idem da se družim, jer za Boga tamo ću možda da vidim neku djevojku koja mi se sviđa i onda kako ću da joj priđem, mislim. Svatate. Evo, dopustite sebi da se opustite, da se zabavite. Prvo to sebi kažete, e ljudi, pa nije život baš toliko ozbiljna, nije to baš toliko strašna, toliko strikna, toliko ne znam ja šta. Opusti se, baš te briga, zabavi se. Kada sa tom idejom odlazite na te susrete, A, mnogo lakše ćete prevroditi onaj početak, on, onu početnu ansioznost pri prvom razgovoru. Dobro, a, naravno, uvijek ponavljam, kod svih strahova, pa i kod ove ansioznosti, ono što je bitno, to je da stavljate sebe u neprijatne situacije. Dakle, da sami sebe a, nagonite da se suočavate sa sobstvenim strahojima. Nagonite na koji način? Tako što nećete odbijati da, da odete na neka druženja, nećete stalno na, tražiti i nalaziti izgovore zašto nećete da se nađete sa nekim ili bilo što. Znači, što više, sami pronalazite situacije u koju narodnu možete sebe da ubacite, koja iako izgleda strašna u ovom momentu, ali će vam vremenom pomoći. I to sam objašnjala dosta puta, znači prosto da biste se oslobodili straha od skakanja iz aviona sa padobranom, naravno, a to kako treba da radite? pa tako što utkočite jedan drugi treći peti put već svaki naredni put je uživancija. Isto tako uđite u društvene te ta interakcije da biste prevazišli strah od društvenih interakcija naprosto. Ok, ehm um, ajde sad ovako. Ono što je važno jeste da prvo da vidimo šta je ta neka socijalna anksioznost i kako tu vaš organizam reaguje vaš mozak, vaša podsvijest zapravo, ona pomisli da se vi nalazite u opasnosti, da je ta, ta društvena interakcija, da je to nešto opasno po vaše biće, I onda imate one tri reakcije na opasnost, boriti se, pobjeći ili se ukipiti. Kako reaguje vaš mozak, uglavnom ljudi sa ansioznošću oni bježe, bježe u sebe ili bježe bukvalno, ono, fizički van prostorije e sad jedna stvar koju morate da shvatite, a to je da, da prebacite tu pocijesnu umišljenu neosnovanu opasnost situaciju opasnosti u situaciju sigurnosti znači, opasnost u sigurnosti na najprostiji, najracionalniji način da prosto kažete sebi, ej, neće mi se tamo ništa desiti. Jer, ljudi, realno i racionalno, i vi to vrlo dobro znate, tamo vam se zaista nešte, neće ništa desiti. Jer prvo, nije se čita svijet urotio protiv vas, pa da samo vrebaju vas, kad da stignete tamo da bi vas svi kinjili ili napali na vas. To, to jednostavno nije tako, ne dešava se tako. Dopustite sebi da pomislite prosto, sve je okej, okay, sve će ubiti u redu, tamo sam siguran, nikome ne, vrepa, ne vreba, nema nikakvi zamki, sve će biti dobro. Dakle, to je valjda dovoljno da, da vam dozvoli da načinite prvi korak i da uđete u tu interakciju, da se nađete u situaciji, da budete sa ljudima. Jer biti sa ljudima, pa to je valjda najljudski jastovar od svega. Evo, ovo je bilo nekoliko načina kako da prevaziđete, odnosno pobjedite tu neku socijalnu anksioznost, no a, postoji još jedna stvar, a to je ukoliko ništa od ovoga vam ne bude funkcionisalo, mada ne moguće, ali ajde, teoretski, ako ništa od ovoga ne bude funkcionisalo, onda pogledajte jedan moj od, pre, od mojih prethodnih videa, a to je video a, kako da prestanete da brinete o tome šta drugi misle o vama. I tamo ima isto grupa stvari što možete da uradite da biste jednostavno prestali da da marite, da brinete, da vas baš briga šta drugi misle o vama. Kada to uradite, onda definitivno nećete imati brome sa tom društvenom nervozom, odnosno socijalnom cijoznošću, jer vas naprosto neće biti briga. I to će valjda biti sasvim dovoljno za, za čitav ovaj problem. A, suštinski, bez obzira što je problem sam kao takav nešto što ja razumijem racionalno, razumijem naravno što sam ga onako pomalo proučavao i sve ostalo, ali nikada se nisam nalazio u njemu, čak ni onom minijetu obliku, tipa kao neke male treme, aj kad se nađete sa nekim novim ljudima, ne, ja volim, volim te interakcije, volim da se nalazi sa novim ljudima, a vama koliko je izražen ovaj problem, ma koliko da je, dakle od najmanje treme pa do one uh, izuzetno velike ansioznosti gdje vi zaista uh, fizički pokazujete, manifestujete taj problem, znaje se dlanovi, lupanje srca i šta se sve već dešava u vama, gdje vam to zaista ometa društveni život i sve ostalo, uh, bilo koja da je od tih nivoa ove tehnike, aj tako da je nazovimo, ove stavke će vam pomoći da to prevaziđete, no ukoliko nekim ludim slučajem ne pomognu vaše ove stavke, ovih koliko ih ima osam, onda pogledajte onaj video kako da ne brinete što drugi ljudi misle o vama i tu ste definitivno rješili vaš problem na sjevoznosti. Dobro. Nadam se da je ovo pomoglo vama koji imate ovaj problem i svakako koliko imate još neki slični problem, slobodno mi pišite, slobodno mi kažete, ja ću nastojati da napravim novi video obraćaju se na tu temu. A za ovaj video, ja se nadam da vam je dovoljno koristan i interesantan da biste ga podijelili na društvenim mrežama. Da se preplatite na moj YouTube kanal ako to već niste uradili. Moje ime je Boris Teodosijević i mi se vidimo u narednom videu.